Otvaraju se polako karte pred podgoričke izbore. Danas su ih na sto stavili iz Evropskog saveza, koji čine SD, SDP i Liberalna partija, a koji je odlučio da nastupi samostalno. No još ne preciziraju ko će biti nosilac izborne liste, iako se u javnosti spekuliše da će to biti Boris Mugoša. Kada je riječ o kandidatu za gradonačelnika, odnosno nosioca liste, to je nešto o čemu ćemo vas obavijestiti u narednom periodu. Ja vjerujem da će to biti jako, jako brzo, čak i tokom naredne sedmice vjerujem da je moguće da formalno dobijete tu informaciju. Osim Evropskog saveza, 29. septembra će samostalno nastupiti lista bivšeg ministra pravde Andreja Milovića, Pokret Preokret, te Stranka Evropskog progresa koju predvodi Duško Marković. I oni će o nosiocu liste, kažu, odlučiti brzo. Trenutno radimo na definisanju liste kandidata koji će predvoditi izbori. Naravno, razgovaramo o tome ko bi bio najbolji kandidat koji će, ajde kažem, preuzeti tu najtežu ulogu i biti nosilac liste. U svakom slučaju trenutno nemamo konkretno ime, u narednih 10 dana ćemo znati. Spekuliše se da će samostalno na izbore izaći i DPS, ali danas nismo mogli da dobijemo potvrdu iz stranke Danijela Živkovića. Nova Srpska demokratija je najbliža tome da na izborima nastupi u okviru dobro poznate koalicije. Konstituenti koalicije za budućnost Podgorice na ovom sadašnjem sazivu su osim Nove Srpske demokratije i Demokratske narodne partije i Slobodna Crna Gora, Prava Crna Gora i Radnička partija. Vjerujem da je to neki okvir koji će postojati i u buduće. Sigurno da ćemo u drugoj polovini avgusta imati taj odgovor. U Demokratskoj Crnoj Gori tvrde da su spremni za samostalan nastup na izborima u glavnom gradu, ali ne kriju da pregovaraju i o zajedničkom nastupu. Demokrate su i u prethodnom periodu, sjećate se i u prethodnim parlamentarnim izborima, bili za ukrupnjavanje tih građanskih opcija, građanskih snaga, zato mi je i u ovom trenutku i više nego logično da se pregovara sa građanskim partijama sa kojima se tvori parlamentarna većina u Skupštini Crne Gore. Među tim strankama, kaže Paunović, je i Pokret Evropa Sad. Naravno da permanentni razgovori postoje, to je sasvim nego i logično. Odluku očekujemo sredinom mjeseca avgusta, konkretno od odbora demokrata glavnog grada. O tome kako će Pokret Evropa Sad izaći na izbore nema informacija. Predsjednik stranačkog odbora glavnog grada Saša Mujović nam je u telefonskom razgovoru saopštio da se o tome unutar partije konstantno vode razgovori, ali da nisu u prilici da javnosti saopšte detalje. Nije mogao da odgovori ni na pitanje jesu li bliži samostalnom ili koalicionom nastupu. Sve je pak izglednije da će na izborima krajem septembra zajedno nastupiti Građanski pokret Tura i Pokret za Podgoricu, koji ima podršku predsjednika države Jakova Milatovića. Iz URE su nam potvrdili da su pregovori u toku, ali na kraju nijedna frakcija nije bila raspoložena da da izjavu u vezi sa tim. Da će zajedno sa njima nastupiti i Pokret za promjene, za Radio Crne Gore je potvrdila potpredsjednica te stranke Branka Bošnjak. Tvrdi da je ostalo samo da dogovore nosioca liste. Podsjetimo, mandat Skupštini glavnog grada skraćen je krajem jula, za što su glasali odbornici DPS-a, SD-a, SDP-a, Liberalne partije, Demokratske partije Roma, Pokreta za Podgoricu, Građanskog pokreta URA i jedan predstavnik Pokreta za promjene. Izborne liste predaju se do 5. septembra.